Usporavanjem procesa evropskih integracija na dobiti su i Vučić i Evropska unija, ali će taj račun doći na naplatu građanima Srbije, izjavili lideri opozicije na sastanku sa izvestiocem Evropskog parlamenta za Srbiju, Davidom McAllisterom. Gost emisije televizije Šabac Dobar loš zao sutra od 25 biće Marko Jakšić, organizator protesta na Kosovu i Metohiji. Radove na šljunčanju puta i izgradnji parohijskog doma u Nakučanima danas obišli predstavnici grada. U Žabcu počelo dvodnevno savjetovanje u okviru međunarodnog projekta Unapređenje sistema daljinskog grejanja u centralnoj i istočnoj Evropi. Sutra umereno oblačno, duvaće slab vetar, minimalna temperatura 4, maksimalna dnevna 16 stepeni. Dobro večer, pratite vesti regionalne televizije Šabac. Ja sam Kristina Vučićević. Usporavanjem procesa evropskih integracija na dobiti su i Vučić i Evropska unija, ali će taj račun doći na naplatu građanima Srbije, izjavili su lideri opozicije Nebojša Zelenović, Dragan Đilas, Boris Tadić, Borko Stefanović i Aleksandra Jerkov na današnjem sastanku sa izvestiocem Evropskog parlamenta za Srbiju, Davidom McAllisterom, koji boravi u Beogradu. Predstavnici opozicije preneli su evropskom izaslaniku i osnovne zahteve građanskih protesta u Srbiji, fer izborni uslovi i slobodno izveštavanje medija. Ono što je mogao da vidi danas gospodin McAllister, to je ujedinjena opozicija. I to opozicija koja prenosi poruke koje narod šalje sa ulice svakog vikenda. A to su da ne možemo da učestvujemo u telima u radu parlamenta koji ne radi. Da ne možemo da dajemo legitimitet takvom ponašanju. I to narod govori svakog subote iz Beograda i iz 80 gradova i opština u Srbiji. Sa druge strane, mi smo pojasnili našu poziciju koju smo mi kao opozicija ujedinjeni, bez obzira kakvim političkim opcijama pripadamo, zato što imamo svi zajednički cilj. Borimo se za demokratiju, borimo se za slobodu medija, borimo se za elementarna ljudska i politička prava svih građana u Srbiji. Mi kao opozicija delimo evropske vrednosti, a predsednik Vučić i Srpska napredna stranka to ne rade. I ono što mi želimo da pojasnimo, što želimo da postavimo kao osnovno i elementarno polazište, danas opozicija u Srbiji, baš kao i narod koji protestuje na ulici, nisu problem. Problem je loša vlast. Mi možemo da budemo ne deo problema, nego deo rešenja. Iznali smo samo istinu šta se dešava u Srbiji, a istina je da Vučićeva vlast uništava bukvalno sve institucije koje smo teškom mukom gradili od 2000. godine do 2012. godine i preuzima ih u partijske ruke, preuzima ih na najotvratniji mogući način, ugrožavajući elementarna prava građana. Rekli smo i gospodinu McAllisteru, svaki put kada predstavnici Evropske unije podrže ovu vlast zbog toga što je vrlo kooperativna na temi Kosova, odmah nakon toga sledi uništavanje nezavisnih institucija i demokratije u Srbiji. I da ta politika jeste vrlo kratkovida, će vrlo brzo dovesti do haosa u ovom prostoru Balkana. Bez demokratije nema stabilnosti, iako se to nekim od njih vrlo često čini, pa su tako podržavali Miloševića, a sada Vučića zbog takozvane stabilokratije. Nema razvoja, nema boljeg života građana i svi će trpeti, a na kraju i Evropska unija. Preneli smo i one osnovne zahteve protesta, jedan od 5 miliona koji se održavaju u Srbiji, evo već 3 meseca u više od 80 gradova i opština, i rekli smo da svi zahtevi tih ljudi koji protestuju zapravo staju u jednu jedinu reč, a to je sloboda. Da ti ljudi hoće slobodne medije, slobodne institucije, slobodne izbore, da su slobodni izbori prioritet u našem radu u budućem periodu i da je to nešto na čemu očekujemo i podršku Evropske unije. Ja veoma podržavam gospodina Zelenovića koji je jedan od heroja demokratije u Srbiji, jedan od onih koji su uspeli da se odupru na lokalu ovoj pošasti koju predstavlja Vučićev režim, jedan kriminalni režim u Srbiji koji ima organske veze sa organizovanim kriminalom, organske veze sa svim mračnim političkim strukturama na Zapadnom Balkanu, ali ovi ljudi zaslužuju podršku koji žive u unutrašnjosti, kao i oni ljudi koji demonstriraju ovih dana u malim sredinama u kojima je danas najopasnije živeti. Detaljniji izveštaj sa današnjeg sastanka lidera opozicije sa izvestiocem Evropskog parlamenta za Srbiju možete pogledati odmah posle emisije Vesti.
Ove nedelje biće održana 13. protestna šetnja u Beogradu, a u Šapcu 7. po redu. Iznoseći zahteve, organizatori protesta pozvali su Šapčane da potpišu sporazum sa narodom, koji će omogućiti najstrožu kontrolu svih onih koji se u buduće nađu na vlasti. Mi već sada vidimo da su ove protestne šetnje dale rezultat i da ovo što radimo zapravo ima smisla. Tako je, na primjer, predsednik opštine Grocka u Beogradu uhapšen jer je naredio da se zapali kuća novinaru, praktično pokušaj ubistva novinara Milana Jovanovića. Inače, radi se o čoveku koji je visoki funkcioner Srpske napredne stranke i koji sigurno nikada ne bi bio priveden pravdi da nije ovih protesta i da nije pritiska sa ulice. Takođe, kao još jedan primjer da protesti daju rezultate, organizatori protesta naveli su i slučaj Zorana Babića, koji je uhapšen nakon što je službenim automobilom proleteo kroz naplatnu rampu gde je jedna osoba izgubila život. Mi živimo u zemlji u kojoj institucije ne postoje, počev od Ustavnog suda, preko policije, pa sve do organa lokalne samouprave. I upravo zbog toga je jako bitno da nas na ovim protestima bude sve više i da na taj način izvršimo još veći pritisak. Sporazum sa narodom potpisuju svi građani koji veruju da zajedničkim delovanjem sa opozicijom mogu da utiču na promene sistema u Srbiji. Ovo je važan korak ka uspostavljanju uzajamne saradnje između građana i opozicije i cilj sporazuma je jednostavno da se stane na put jednom režimu jednog čoveka koji jednostavno ne dozvoljava da vlada demokratija u ovoj zemlji. Nastavit će se borba svim raspoloživim legitimnim sredstvima da se demokratizuje Republika Srbija. Organizatori sporazuma, kojeg čini 7 tačaka, garantuju da će se boriti za slobodu medija i poštene izbore. Prve nedelje kada je sporazum predstavljen na protestu u Beogradu, potpisalo ga je nekoliko desetina hiljada građana. Prošlog petka na protestnoj šetnji u Šapcu i pored jako lošeg vremena potpisalo ga je nekoliko stotina ljudi. Mislim da je ovo najbolji pokazatelj da ljudi žele promene i da ne žele da žive u diktaturi jedne partije i u nepravdi. Svi učesnici protesta i građani koji žele moći će da se pridruže akciji potpisivanja dokumenta Sporazum sa narodom sutra od 18 časova ispred stare rodne kuće. Gost emisije Televizije Šabac Dobar loš zao sutra od 25 biće Marko Jakšić, organizator protesta na Kosovu i Metohiji. Kaže da je pred građanima Srbije preveliki posao, da mora da se promeni ceo sistem, ali da se vredi boriti. Mitrovica je zanimljiv grad iz mnogo aspekata i mislim da protest u Mitrovici niko nije očekivao, zato su toliko i popularni u Srbiji. Ja računam da je poslednji grad po proceni Aleksandra Vučića u kojem je trebalo da se protestuje bila Kosovska Mitrovica, tako da smo ga s te strane iznenadili, a i pokazali smo i ostalim ljudima u Srbiji da je sloboda dostižna i da se slobodu vredi se boriti, vredi pokušati promeniti nešto u ovoj zemlji. Šta sve moramo da promenimo? Moramo da promenimo ceo sistem, jer ovaj sistem se zasniva na pritiscima, ucenama, strahu, prevarama, krađi i preveliki je posao pred građanima ove zemlje. Uspostavljanje sistema u kojem će sloboda, vladavina prava, vladavina zakona, sloboda medija biti imperativ je težak zadatak. Čini mi se da je narod u Srbiji pokazao da postoji prostor za to, ali prevelik je put još pred nama. Šabac pokazuje da se to može. Da, Šabac je jedan od retkih slobodnih gradova u ovoj državi i drago mi je da sam danas ovde i nadam se da ću imati prilike da naučim dosta toga od građana ovog grada. Radove na šljunčanju puta koji vodi do crkve u Nakučanima i osnovne škole, kao i radove na izgradnji parohijskog doma u ovom pocerskom selu, danas su obišli načelnik gradske uprave Milan Vasić i pomoćnica gradonačelnika za uključivanje građana Jelena Topalović-Petrović. Meštani tri pocerska sela, Sinošević, Bojić i Nakučani, pokazali su slogu u izgradnji parohijskog doma koji se gradi od početka 2016. godine. Slogu su pokazali i na prethodnim referendumima kada su dve godine za redom najviše novca od povraćaja od poreza na imovinu uložili baš u izgradnju ovog doma. Činjenica da u jednom selu pitate meštane šta bi trebalo da se uradi u njihovom mestu od novca od povraćaja poreza na imovinu, u Šapcu više nije novost, već realnost, kaže Milan Vasić, načelnik gradske uprave. Dokaz tome jeste praktično i broj učesnika referenduma koji iz godine u godinu rastu, a također i obim novca koji se ubere na selima i u gradu od poreza. Dakle, to samo govori da smo na pravom putu, da smo probudili neophodnu energiju kod naših sugrađana i da je ovakav način ulaganja u sela prava stvar.
Lepo vreme iskorišćeno je za šljunčenje puta koji vodi do osnovne škole i crkve, ali i da se nastave radovi na parohijskom domu. Svaki novi referendum znači stvara sve bolju i bolju sliku. Znači ljudi vide da taj novac koji odvojimo mi realizujemo. Znači 90% stvari koje smo realni planova mi smo već završili. Znači prošli referendum je završen, imamo u ovoj godini ponovo šljunčenje malskih puteva, jedan deo asfalta koji treba da uradimo uz učešće građana, ulična rasveta, pomoć fudbalskom klubu. Krajem prošle godine, zahvaljujući velikim dobrotvorima kao i svim priložnicima, uspjeli smo da pokrijemo ovaj parohijski dom i pošto ova jubilarna godina za Nakučansku crkvu proslava 140 godina od postojanja sadašnjeg hrama. Završeni projekti koji su izglasani u mesnim zajednicama najbolji su poziv meštanima svih mesnih zajednica da se uključe u proces neposrednog izjašnjavanja. Gradska uprava objavila javni poziv za podnošenje predloga projekata koje treba finansirati od sredstava iz poreza na imovinu u 21. mesnoj zajednici. Dakle, u 17 mesnih zajednica u kojima je ovaj postupak neposrednog izjašnjavanja se prvi put sada sprovodi i u 4 mesne zajednice u kojima je već jednom bio sproveden. Znači, pozivamo sve sugrađane, meštane ovih mesnih zajednica da podnesu svoje predloge, naravno i saveti mesnih zajednica će podnositi svoje predloge do 29. marta. Meštani Nakučana, Sinoševića i Bojića na prošlogodišnjem referendumu izdvojili su 350.000 dinara za izgradnju parohijskog doma. Đorđe Mijajlović, Televizija Šabac. U Šapcu je počelo dvodnevno savjetovanje u okviru međunarodnog projekta unapređenje sistema daljinskog grejanja u centralnoj i istočnoj Evropi. Tema savjetovanja je unapređenje organizacije upravljanja sistema daljinskog grejanja sa naglaskom na uvođenju održivih izvora energije. Pored predstavnika Toplane Šabac, učesnici diskusije o uvođenju obnovljivih izvora energije su i stručnjaci Instituta za nuklearne nauke Vinča i predstavnici poslovnog udruženja Toplane Srbije. Naše je da postavimo temelje ove priče. Mi pokušavamo sad da nametnemo energetsku efikasnost i obnovljive izvore kao temu koja će se svakodnevno pričati, jer u suštini to je jedan od načina da grejanje u gradu bude održivo, da računi koje građani dobijaju budu što manji. Obnovljive izvore su manje zagađuju okolinu, znači borimo se protiv negativnih efekata klimatskih promjena, a praktično dokazujemo da su ti sistemi isplativi i održivi i tražimo načine da ih isfinansiramo. Šabačka toplana do sada je učestvovala u projektima koji su se odnosili na primjenu bioenergije na male toplane u manjim sredinama. Međutim, Keep Warm je projekat gde su veće investicije, ali i veće uštede i smanjenje emisije ugljen dioksida. Kad uzmete u obzir da skoro u svim toplanama se danas koristi ili lož ulje ili gas koji se generalno uvozi, a Srbija ima veliki potencijal u biomasi, koja je objektivno jeftiniji energent, ukoliko se razviju tehnologije za njeno korišćenje, to je sasvim jasno da će to biti jeftinije. Tema celog projekta je da se obučavaju ljudi koji će sutra, ne bukvalno sutra naravno, nego u bliskoj budućnosti, biti u stanju da u svoje toplane uvode sisteme koji će koristiti obnovljive izvore energije. Projekat Keep Warm predstavlja unapređenje sistema daljinskog grejanja u jugoistočnoj i južnoj Evropi, a okuplja 11 institucija iz 7 zemalja. Prema aktualnom pravilniku o načinu ostvarivanja prava na osnovne podsticaje u biljnoj proizvodnji, od sutra počinje podnošenje zahteva Upravi za trezor. Iznos podsticaja je 5.200 dinara po hektaru i to 4.000 kao osnovni podsticaj za biljnu proizvodnju, a 1.200 dinara za gorivo gde računi od goriva nisu potrebni. Zahtevi se primaju zaključno sa 30. aprilom, a podnose se jednom godišnje. Savjet za zdravlje grada Šapca održao je sednicu na kojoj je usvojen izveštaj o radu Savjeta za 2018. godinu, kao izveštaj o finansiranju troškova vantelesne oplodnje sredstvima iz budžeta grada Šapca i izveštaj o radu Fonda za lečenje dece od retkih i teških bolesti za prošlu godinu. Također doneta je odluka o raspisivanju javnog poziva za podnošenje zahteva za finansiranje troškova vantelesne oplodnje za ovu godinu.
Grad je u prethodnoj godini finansirao 9 pokušaja vantelesne oplodnje za 9 parova i u tu svrhu je grad izdvojio 2 miliona 700.000 dinara, a za 2019. godinu također su opredeljena sredstva u iznosu od 3 miliona dinara i početkom marta će biti raspisan javni poziv, tako da bih ja iskoristio priliku da pozovem sve parove koji imaju problem da se jave na naš konkurs, a napomenuo bih i istakao da pravo imaju i parovi koji su već 3 puta pokušali postupak vantelesne oplodnje, kao i žene starosti do 45 godina. Također, grad je u 2018. godini odobrio 14 od ukupno 18 podnetih zahteva za lečenje dece obolelih od teških i retkih bolesti, a za 2019. godinu smo izdvojili značajne sredstva u iznosu od 2 miliona dinara i pored tog budžetskog fonda koji je namenjen u te svrhe, postoje još dva namenska računa, devizni i dinarski, koji su namenjeni za uplate donacija, poklona i sredstava prikupljenih putem humanitarnih manifestacija. Međunarodni dan retkih bolesti obeležen je danas u Šapcu, a manifestaciju na gradskom trgu organizovalo je udruženje Da budemo svi jednaki. Retke bolesti između sebe možda jesu različite i po simptomima i po prognozama, ali ono što je karakteristično za sve je da oboleli u Srbiji čekaju na dijagnozu, na terapiju ili na usluge. Ovaj dan želimo da podržimo NORPS i Šabac je jedini grad u Srbiji koji se priključuje samim tim što u naše udruženje može da uđe svako nevezano za dijagnozu svoje bolesti. Kao simbol obeležavanja je crtanje po licu linija u 3 boje, plavoj, zelenoj i roze, a održane su i dečje radionice i programi namenjeni za osobe sa retkim bolestima. Pozvala bih sve ljude da se priključe našem udruženju. Udruženje nije tipsko, znači može da se priključi bilo koja osoba koja ima bilo kakvu vrstu invaliditeta, također samohrani ili samostrani roditelji i svi ostali ljudi koji žele da pomognu tim osobama i porodicama. U Evropi čak 29 miliona ljudi ima neku retku bolest, u Srbiji pola miliona građana. Izložba pod nazivom Manje je više sutra će biti otvorena u 10:30 u Galeriji škole primenjenih umetnosti. Autor Novak Demonić Zrenski je profesor na predmetu slikanje i crtanje na Akademiji umetnosti u Banja Luci. Na izložbi će biti prikazana dizajnerska rešenja za grafički znak, a nakon otvaranja izložbe profesor Demonić će za učenike sa obrazovnog profila firmopisac kaligraf održati predavanje o znaku u grafičkom dizajnu. Izložba će biti otvorena do kraja marta. U subotu zbog zadušnica ulica Grobljanska biće jednosmerna za saobraćaj od ulice Pukovnika Krste Smiljanića prema Novom groblju, obaveštavaju iz Gradske službe za puteve. Saobraćaj će se dalje obavljati ulicom Isidore Sekulić i ostalim ulicama koje vode prema gradu. Upravni odbor Sportskog saveza Šapce na osnovu pravilnika o sportskim nagradama doneo je odluku o dodeli nagrada za 2018. godinu u vidu najvišeg sportskog priznanja, specijalnog, posebnog i posthumnog priznanja. Nagrade su uručene na svečanosti koja je održana danas u sali Šabačkog pozorišta. Specijalna i posebna priznanja dodeljena su u vidu jubilarnih priznanja, priznanja za ostvarene rezultate u oblasti školskog i takmičarskog sporta i priznanja za doprinos u realizaciji programskih aktivnosti Saveza. Ja mogu sa ponosom da kažem da svake godine sve teže, jer imamo svake godine, videli ste, imamo i olimpijske i svetske šampione, evropske šampione i vrlo mi je drago da smo kao Sportski savez delić tog uspeha, dajemo logistiku, pomažemo sport, organizujemo mnogo manifestacija i nadam se da će u budućnosti biti još teže, da će imati još većih rezultata. Najviše sportsko priznanje za 2018. godinu dodeljeno je u 7 kategorije. Najuspešnijem sportskom kolektivu, Vaterpolo klubu Šabac, najuspešnijim sportistima, Milenku Zorić u Kaja klub Zorka i Bojani Stevanović iz Omladinskog košarkaškog kluba Šabac, najuspešnijim mladim sportistima, Semi Zualičić u Bokserski klub Mačva i Jani Tijanić Tekvondo klub Šabac. Najuspešniji sportski stručnjak i sportski radnik su Uroš Pavlović, Kaja klub Zorka i Nenad Živanović, Vaterpolo klub Šabac.
Ja mogu slobodno da kažem da temelj uspeha koji je sada evidentan se nalazi još u daleko ranijem periodu gde smo kao klub uspeli da opstanemo i preživimo dok nismo imali 10 godina bazen u svom gradu, gde je to gde smo to uspeli zahvaljujući jednom ogromnoj ljubavi, fanatizmu i entuzijazmu ljudi. Svi ti ljudi su sada u vaterpolo klubu, daju svoj maksimalni doprinos i neminovno je da i rezultat ne izostane. U prošloj godini sam osvojila prvo mesto u Sloveniji i kvalifikovala sam se u Sindemfingenu u Nemačkoj, gde sam uzela drugo mesto. Pobedila sam 5 borbi, izgubila 6 i uzela sam na Galebovom turniru prvo mesto. Jako mi je drago što sam osvojio priznanje za najboljeg mladog sportistu Šapca od Sportskog saveza. Prošla godina je bila više nego uspešna, osvojio sam veliki broj turnira u Srbiji, a takođe i na međunarodnoj sceni, što je najvažnije, prvi put sam postao šampion Evrope i nadam se da ću ove godine uspeti to da odbranim. Sportski savez grada Šapca organizovao je mnogobrojne akcije u cilju promocije sporta u gradu, posebno sa akcentom na mlade. Grad Šabac ima oko 8000 registrovanih sportista, koji se u toku godine takmiče u 36 sportskih grana. Fudbaleri Mačve u utakmici 24. kola Superlige Srbije sutra na svom terenu dočekuju Beogradski Rat. Utakmica se igra od 18 časova uz direktan prenos na televiziji Arena Sport. Poraz protiv Mladosti na domaćem i remi u Zemunu od starta prolećnog dela prvenstva. Zadovoljstvo odnosom prema obavezama, ali ne i bodovnim saldom. Utakmica sa Radom bitna za obe ekipe. Mačva želi u gornji deo tabele, Rad da pobegne sa dna. Oni imaju dosta dobrih igrača, ja te igrače neki poznajem iz ranijeg perioda. Ima iskusnih igrača koji su već igrali Superligu i ima mladih igrača koji dolaze koji su vrlo perspektivni. Tako da sigurno neće doći ovde da se predaju, doći će da se bore. Protivnik se dobro poznaje. Utakmice su uvek neizvesne, a ova 24. kola je velika šansa. Dugo vremena nismo pobedili, igrali smo dobro, nivo igara je bio zadovoljavajući, ali nismo uzimali 3 boda. Mislim da se sada situacija takva da su se složile stvari u ekipi, da ne postoji nijedan razlog zašto mi ne bi bili na našem objektivnom nivou u petak i zašto ne bi zabeležili pobedu. Pred nama je sigurno jedna teška utakmica koja nama može dosta toga da donese, ali sigurno da moramo ući hladne glave da bi ostvarili što bolji rezultat i da upišemo nova 3 boda koja bi nam mnogo značila. Pobjeda protiv Rada donosi puno, a motiv više domaći teren i publika. Igramo pred našom publikom, igramo u 6 sati uveče, igramo pod reflektorima, televizija će prenositi. Ne postoji lepši motiv za igrača da igra po tim uslovima. Tako da teren će biti dobar, uslovi će biti dobri, vreme će biti lepo i ja nemam šta više da dodam nego da pozovem ljude i navijači Šapca da dođu u što većem broju da podrže ove momke jer im je stvarno potrebna podrška. Blagajne sa Radom počinju od 16 časova kada se otvaraju i kapije stadiona Mačve. Apoteka u srcu grada. Kada pijete antibiotik, treba vam probiotik, ali ne bilo koji. Uzmite jedan, a dvostruko vredan. Probiotik Forte ima dvostruki efekat na crevnu floru. Uništava loše bakterije i njihove toksine, obnavlja crevnu floru unošenjem dobrih bakterija i time uspešno sprečava stomačne tegobe nastale primenom antibiotika. I zato, uz svaki antibiotik, probiotik Forte, Hemofarm. Siguran posao, redovnu mesečnu platu, mogućnost napredovanja. Sada je trenutak da nam se pridružiš. Postani deo našeg uspešnog tima. Potrebni su nam prodavac i mesar. Javite nam se. Kompanija Agropapuk. Apoteka u srcu grada. U
U Šapcu sutra umereno oblačno, duvaće slab vetar, minimalna temperatura 4, maksimalna dnevna 16 stepeni. Sponzor vremenske prognoze City Pecivara, broj 1 u gradu. U većem delu Evrope biće sunčano, kiša i pljuskovi očekuju se na severozapadu i zapadu Evrope, a sneg na istoku. Najhladnije biće na severoistoku, najtoplije u Španiji i Portugaliji. Na Balkanskom poluostrvu sunčano i relativno toplo, dok se na severozapadu i zapadu očekuje na oblačenje sa kišom i pljuskovima. U Srbiji pre podne pretežno sunčano, posle podne i uveče na oblačenje, a krajem dana i tokom noći ponegde se očekuje i slaba kiša. Duvaće umeren do pojačan severozapadni vetar, tokom dana povremeno i jak, krajem dana u slabljenju. Minimalna jutarnja temperatura od minus 1 na jugu do 7 stepeni na severu, maksimalna dnevna od 12 do 18 stepeni. U Šapcu umereno oblačno, duvaće slab vetar, minimalna temperatura 4, maksimalna dnevna 16 stepeni. U subotu umereno oblačno, od nedelje do utorka sunčano i toplo. Sponzor vremenske prognoze City Pecivara, broj 1 u gradu. Još jednom, najvažnije vesti dana. Usporavanje procesa evropskih integracija na dobiti su i Vučić i Evropska unija, ali će taj račun doći na naplatu građanima Srbije, izjavili lideri opozicije na sastanku sa izvestiocem Evropskog parlamenta za Srbiju Davidom McAllisterom. Gost emisije televizije Šabac, Dobro loše zao, sutra od 25, bit će Marko Jakšić, organizator protesta na Kosovu i Metohiji. Radove na šljunčanju puta i izgradnji parohijskog doma u Nakučanima danas obišli predstavnici grada. U Šapcu počelo odvodnjeno savjetovanje u okviru međunarodnog projekta unapređenje sistema daljinskog grejanja u centralnoj i istočnoj Evropi. Sutra umereno oblačno, duvaće slab vetar, minimalna temperatura 4, maksimalna dnevna 16 stepeni. Gledali ste vesti, hvala na pažnji, želimo vam prijatno večer.